بسم الله الرحمن الرحيم. Dok sam studirao u Damasku, vidio sam hafiza taksista, hafiza pekara. Nije pekara tamo kod njih, malo naveče, samo s rajom, ovo ono, za mjestu, hajde tamo, daj kaka da bude crni hljeb. Ne, tamo pekar izgori, u pravom smislu te riječi. Ima velika pećnica, ogromna. Tamo je naložena vatra i on po cijeli dan ima ona kako se zove ono čudo, ne znam ja te termine njihove. Uglavnom ono što ljepovi se ubacuju. I oni prave ono od sira, od bureke, ovo ono i po čitav dan samo ubacuju, izbacuju, hoće raja friško. I Damask je mnogo veći od Sarajeva, kao glavnog grada, kao Zenice. Svojim očima sam vidio, braćo moja, pekar. Ubacuje hljeb, šejih njegov. Sjedi na stolci pored njega, ovaj uči ne Kur'an na pamet. Kirajete, crvenom u lice, gori mu vatra, vrućo iz one pećnice. Ljeto. Napolju je na suncu 40 stepeni. Još ona pećnica preko 100, kad se to dvoje sudari, još on ponavlja Kur'an uči. Šejih ga ispravlja. Imate cijelu knjigu na arapskom jeziku, kako pekar da postane hafiz, kako taksista, sve piše. Kako taksista da postane hafiz Kur'ana. Kako ovaj, kako onaj. Da vam ne kažem, znači, šta oni smatraju, kako da jedna naša sestra u svojoj kući kao domaćica ili naša sestra ili brat koji su na studijama, studiraju, završili tek srednju školu ili idu na fakultet, brat musliman koji ima danas posao 7, 8, 9, 10 sati ili ne radi nikako, kako da postane hafiz. To njima kad bi pitao, pa kaže, zato ne treba knjiga. Za godinu dana postane hafiz Kur'ana. Kaže, mi pišemo knjigu kako da postanu hafizi Kur'ana osobe koje po ljudskoj logici ne bi trebali da budu hafizi. Ne može to. Kaže, ima metode. Pa kaže, taksista svaku stranicu Kur'ana plastificira. I stavi je na onaj taho onda, onaj naprijed. I imate po arapskom svijetu, kao i na zapadu većinom, iznad crvenog nema, to još kod nas. Iznad kad se crveno upali, staneš na crvenom, na znaku, ima otkucava sekunde. I piše čim crveno, piše ti 60 sekundi ćeš čekat. Ili kad dođeš na crveno, već je crveno 2-3 auta ispred tebe, piše tamo 37, 36, 35, otkucava. Znači, ja imam sada minutu da se družim sa Kur'anom. I uzme tu strancu i uči za volanom. I počne. Alif lam mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Pa prva podine, pa vidi još 30 sekundi, pa ponovo. Alif lam mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Pali se žuto, ne gleda više u tu strancu, ide voza, ušterija tu, čeka mušteriju, naruči ga. Prezgradom, kaj sačekaj me 15 minuta, od haka njegovog je da pricne odmah taksimetra. To što si ga zaustavio. I on te čeka stojeći. Za to 15 minuta šta radi? Ne ovo. Uzma onu istu strancu, ponovo, iz početka. Kaže, za 2 godine taksista hafiz Kur'ana. Maša Allah. Ajde, kaže, kad će nam zovati na večeru? Hafiz si postao. Trebamo se potruditi da svi nađemo modul kako ćemo se družiti sa Allahovom knjigom.